Zdravo! Danas radimo brojeve 11, 12, 13, 14 i 15. 10 jedinica plus 1 jedinica, 11 jedinica. Broj 11. 10 jedinica plus 2 jedinice, 12. Broj 12. 10 jedinica plus 3 jedinice, 13 jedinica. Broj 13. 10 jedinica plus 4 jedinice, 14 jedinica. Broj 14. I 10 jedinica plus 5 jedinica, 15 jedinica. Broj 15.